Najveći proizvođač keramičkih pločica u zemlji, kompanija Zorka Keramika, svake godine beleži kontinuirani rast proizvodnje. Od toga 50% proizvoda se izvozi na inostrana tržišta. Ja ne mogu uopšte da dozvolim da bilo ko kaže da je šabačka privreda umrla i da ne postoji. Sama činjenica da imamo najveću fabriku keramike u bivšoj Jugoslaviji, baš ovdje u Šapcu, govori da imamo ozbiljnu proizvodnju. Dakle, 200 radnika koji ovdje rade i nekoliko još firmi koje su nakon privatizacije Zorke nastavile da žive u punom kapacitetu pokazuju da privreda funkcioniše. Čak 85% sirovine za izradu keramičkih pločica stiže iz kopova u okolini Šapca i Loznice. Proizvodni pogoni rade punim kapacitetom, a u toku je priprema za pokretanje novog. Moram da pokažem da smo ove godine uradili jedan veliki iskorak. Ponovo smo uložili preko 1 milion eura u novu proizvodnu liniju i proširujemo postojeće kapacitete, ali ne samo kvantitativno, već kvalitativno. Shvatili smo da domaći proizvođači su bez lažne skromnosti, ali već odavno izgubili trku u smislu dizajna i u smislu formata sa stranim proizvođačima. Mi smo rešili da tu trku nastavimo i da pokušamo da se borimo dizajnom i kvalitetom, a ne samo cenom. Tema razgovora gradonačelnika i rukovodstva fabrike bila i trenutni status Zorke energetike. Ja sam inicirao sastanke u Agenciji za privatizaciju, u Ministarstvu privrede sa temom Zorka energetike. Očekujem da imamo dobre rezultate. 2. jula Zorka energetika ulazi i otvara se stečaj. Ja očekujem da u najboljem interesu svih firmi na teritoriji grada Šapca se to završi kako treba. Nudim svu pomoć i saradnju u tom postupku i to je ono što je zadatak jednog gradonačelnika, da otvori komunikaciju što su moguće više faktora, da se donesu dobre odluke u interesu privrede, privreda će dovesti do zapošljavanja i ne vidim bolji put. Popunjenost svih kapaciteta Zorka keramike trenutno iznosi oko 70%, što znači da preostalih 30% čuvaju za predviđeni privredni rast.